U julu su završeni svi radovi na sanaciji i čišćenju vodotokova i kanala na području Pirota. Prema rečima koordinatora Gradskog štaba za vanredne situacije Sretena Savova, u toku je izrada programa održavanja vodotokova i kanala za narednu godinu. Gradska uprava izdvaja značajna sredstva za ove namene. Kreće se između 4 i 5 miliona, to je ono što se obično planira za redovno održavanje, mada nije isključeno ni da će Kancelarija za javne ulaganja ili iz nekih evropskih fondacija biti urađeno još nešto što nije u sastavu redovnog održavanja, a može da bude od koristi za zaštitu od poplava ili od nekih drugih vidova prirodnih katastrofa. Ono što mi planiramo, to planiramo u skladu sa dosadašnjom praksom. Međutim, ono što znamo zadnjih godina da, nažalost, prirodnih katastrofa ima sve više, sve su češće, razni su oblici, modeli i načini na koji, kako i na koji način su prirodne katastrofe prisutne kod nas. Ne samo kod nas, nego u čitavom svetu. Morat ćemo nadalje, kao i svi ostali, da o tome više vodimo računa, da se opredeljuje više sredstava za preventivnu zaštitu od svih vidova katastrofe, tako da ćemo morati da to razmatramo mi na lokalnom nivou, ali i nadležni državni organi, kao i svi drugi koji su na nivou regiona ili na nivou Evrope i sveta. Mi ćemo napraviti jednu listu prioriteta sa konkretnim procenama koliko će to za svaki potez, za svaku lokaciju da košta, predložiti gradskom veću i potom skupštini na usvajanje, tako da ćemo videti kako i na koji način će to biti, koliki će iznositi taj naš segment u budžetu. U okviru programa redovnog održavanja za ovu godinu završena je deonica uređenja kanala Rogoza od magistralnog puta do ulaza u naselje dužine 620 metara, kao i sanacija betonskog bedema na mostu kod naselja Rasadnik. Saniran je i deo korita Rasničke reke i kanala od Automotosaveza Srbije do Momčilovog grada. Predstoje javni radovi koji će obuhvatiti košenje terena oko kanala koji su kritična mesta.